Učenici osnovne škole 1. maj Vlajkovci u Graševcima ove godine prvi put su učestvovali u takmičenju iz računarske i informatičke pismenosti Dabar. Već 6 godina koliko se ovo takmičenje organizuje u školama širom Srbije, nastavnici i mentori podstiču interesovanje učenika za računarstvo i informatiku. Učiteljica u izdvojenom odeljenju osnovne škole 1. maj, Tijana Milisavljević, ističe da je ovo takmičenje izvor zanimljivih logičkih problema posvećenih, između ostalog, i razvijanju radoznalosti kod dece. Ove godine prvi put učestvujemo u takmičenju Dabar, Dabar junior. Kao mentor ove godine prvi put realizujem sa svojim učenicima i sa učenicima iz drugih odeljenja, 1., 2., 3. i 4. razreda. Interesantno je to što je Dabar u stvari usredsređen ne samo na predmet informatiku koji će da imaju kasnije od 5. razreda i na predmet od igračke do računara koji imaju naša deca ove godine, već na razvijanje logike kod dece. Interesantni su zadaci njima prilagođeni i kroz zadatke na interesantan način razvijaju svoju logiku. Pored kompjutera kao osnovnog nastavnog sredstva savremenog doba, škola u Graševcima može se pohvaliti dobrom opremljenošću koja je ključna za razvijanje potencijala dece u svim nastavnim predmetima. O nastavnim sredstvima koje učitelji ove škole koriste u svakodnevnom radu sa učenicima, Milisavljević kaže. Da, deca znaju da koriste laptop, to je zato što pre svega imaju ove godine od igračke do računara izborni predmet. Koristimo interaktivnu tablu, često prezentacije, onako već mislim da smo i prevazišli prezentacije. Pre svega koristimo taj grupni rad, a sada ovo što ste videli da koriste laptop, to vežbaju za takmičenje Dabar. Pa iz tog razloga koriste samostalno, da kažem. Od sredstava imamo gotovo sve što nam treba. Zaista, ova škola je mala po broju učenika, ali velika po postignućima. Ne samo ovde, već svako odeljenje je opremljeno maksimalno svim sredstavima. Šta god nam treba, tu je direktor škole koji će da nam obezbedi materijali poput papira, štampač, videli ste sve to, svakodnevno štampamo i radimo da bismo olakšali prosto rad. O učešću na takmičenjima u školi koju pohađaju, učenici kažu. Zanimljivo mi je da idem na ta takmičenja, idem na dva takmičenja, idem na Kengur bez granica, sad na Dabar. Sada smo bili na školskom takmičenju, imala sam 90 bodova, sad idem dalje. Mi smo radili mnogo tih takmičenja i mnogo stvari u školi i meni se to mnogo sviđa. Počeli smo da radimo Dabar i Dabar mi se sviđa i to se možda se radi na laptopu i kompjuteru. Zadaci su zanimljive. Pa, zanimljivo mi je da računam brojeve, da sabiram, da tekstualne zadatke. Zaključujemo da je osnovna škola 1. maj Vlajkovci u Graševcima vrlo aktivna u svim segmentima nastavnog sistema, što njene nastavnike i učenike čini pozitivnim primjerima u ostvarivanju kvalitetnog osnovnoškolskog obrazovanja.